U nastavku govorimo o epidemiološkoj situaciji kod nas, kakva je i o poštovanju mjera, ali i o novim mjerama. O svemu tome sa ministarkom zdravlja, doktorkom Jelenom Borovinić-Bojović. Dobro jutro, doktorke, i dobro nam došli. Hvala na pozivu. Veliki pozdrav za sve vaše gledalce. Ja sam navikla ovo, doktorka, pa... Ja najviše volim da me tako oslovljavate. E sad, kako bi u najkraćem opisali ovu epidemiološku situaciju kod nas kao alarmantnu, zabrinjavajuću ili ste pak optimista da se iz jedne vrlo, vrlo teške situacije nazire put da bi uz čvršće neke mjere moglo doći do poboljšanja? Pa svi smo svjedoci da ova cijela situacija sa koronom koja je zahvatila čitavi svijet traje zapravo od 16. marta i da se već nekoliko puta do sada dešavalo da imamo kretanje virusa u obliku takozvane sinusoide, dakle pogoršanja, pa poboljšanja, pa opet pogoršanja i tako dalje. Sve je to svojstveno svakom ovakvom virusu i očekivano negdje da tako nešto će se dešavati i kod nas kao i u cijelom svijetu. Situacija trenutna je zabrinjavajuća, nije alarmantna, ali je zabrinjavajuća jer kao što smo svi svjedoci imamo pojavu novih mutagenih formi virusa koje same po sebi nose određeni veći stepen transmisije lokalne, odnosno da to pojednostavimo za naše gledaoce većeg stepena zaraznosti. Te shodno tome imamo naravno i porast broja zaraženih na dnevnom nivou, povećan priliv pacijenata u bolnice, odnosno veću popunjenost bolničkih postelja. I znate, sve to je zapravo povezano. Sve to uslovljava jedno drugo, tako da zapravo ono što se sada dešava jeste jedan rezultat sa jedne strane pojave novih mutagenih formi, sa druge strane nedovoljnog poštovanja mjera. I zato ja uvijek kažem da je osnov svega zapravo poštovanje epidemioloških mjera i da mjere ponašanja građana, kakve god da su donešene ili budu donešene, neće dati pravi rezultat ukoliko nemamo validno i pravo poštovanje tih mjera. E sad, o poštovanju ćemo pričati, imamo o čemu. Mnogi imaju utisak da ste bili, da kažem, popustljivi u tim mjerama. U trenutku kada je dosta zemalja imalo zaključavanja i mnogo strože mjere, uz puno to razumijevanje da privreda mora da se čuva koliko toliko, je li ipak trebalo ranije reagovati i u Budvi i u Podgorici i u ostalim gradovima koji su danas zaključani? Pa opet se vraćam na tu priču da je sve to počelo unazad godinu dana. Evo sada je ponovo mart. Potpuno je jasno da mjere koje su na samom startu donešene nisu, prosto je nemoguće da budu izvodljive godinu dana jer ne bismo preživjeli. Ono što je važno jeste da postoji tačan način donošenja tih mjera. Niti je on proizvoljan, niti je on jednostavan. Postoji nekoliko nivoa na kojima se mjere određuju. Ono što je najvažnije jeste da Institut za javno zdravlje kao jedna grupa eksperata donosi odgovarajući predlog mjera i te mjere koje institut predlaže uvijek su veoma stroge, strogo su stručne, zasnovane isključivo na medicinskim parametrima i epidemiološkim presjecima. Nakon toga te mjere analiziraju komisije i savjet gdje smo mi naravno prinuđeni da posmatramo cjelokupnu situaciju iz svih aspekata. Dakle, naravno i socijalnu, i ekonomsku, i psihološku komponentu i na osnovu svega toga zapravo donosimo određene mjere koje uvijek imaju određeno trajanje. Vidjeli ste i to trajanje opet nije u suštini proizvoljno, odnosno najčešće se ti presjeci prave na 15 dana, ali uvijek ostavljamo prostor, odnosno mogućnost da se one koriguju u toku tog vremenskog intervala, opet u odnosu na odgovarajuće presjeke koji se prave jednom nedeljno. Evo, vidjeli smo sad tabelu, juče 12 preminulih. Izašli su jutros podaci, ne znam da li ste vidjeli da je u Crnoj Gori u februaru od posljedice infekcije koronavirusom preminulo 210 osoba, što je za više od 70 osoba više u odnosu na januar, kada su registrovana 123 smrtna slučaja. Rekli ste da je više ljudi u bolnicama. Koja je to sad popunjenost i zbog čega je 70% više preminulih u februaru u odnosu na januar? Popunjenost bolnica je 75%, što samo po sebi govori da možemo očekivati veći stepen smrtnosti. Dakle, više pacijenata zahtjeva bolničko liječenje, shodno tome uvijek je očekivano i da će biti više smrtnih ishoda, nažalost. Ono što je važno da se kaže jeste da kada je popunjenost bolnica veća, onda je to jedan upozoravajući moment
kada smatramo da treba pooštriti, odnosno postaviti rigoroznije mjere kako bismo na taj način poštedjeli bolničke kapacitete i sveli na određenu mjeru koja je, ajde da kažem, očekivana i ona, ali nije dobro kada nam je popunjenost bolničkih kapaciteta velika. Ishodno tome, mi i razmatramo ovih dana donošenje nekih rigoroznijih, odnosno ozbiljnijih mjera. Kakvi? Kako bismo, pa ne mogu sada to da kažem, jer se još uvijek te nove mjere nisu usaglasile, nisu definisane do kraja, ali mogu da kažem da smo prethodnih dana od petka svakodnevno zasjedali i radna grupa Institutu za javno zdravlje i komisije i savjet i danas nastavljamo da radimo. Tako da ćemo veoma brzo izvijestiti javnost o tome da li će biti i kakve će biti promjene, odnosno korekcije već postojećih mjera. Ali rigoroznije mogu biti. Da, tako je. E sad, kad smo kod donošenja mjera, funkcioniše li tu, da kažemo, sve na pravi način između resora koji učestvuju u donošenju tih mjera? Zašto vam ovo kažem? Naprimjer, je li situacija koju smo imali u Tuzima u četvrtak koja se desila, je li se mogla izbjeći tako što bi se blokirali izlasci iz Podgorice, na primjer? I zašto o svemu nije bila upoznata lokalna vlast? Jer ne kažu to samo oni, to je kazao i gospodin Carević, predsjednik opštine Budva, da nije bilo komunikacije. Vi ste grešku, da kažem, priznali, samim tim, je li ugostiteljski objekti u Tuzima radi? To je vaše viđenje stvari, da sam ja grešku priznala, odnosno mi da smo priznali grešku. Nego, ja ne mislim konkretno. Prvo nikada personalno, jer tu je 50 ljudi uključeno u donošenje mjera i vlada kompletno stoji iza tih mjera, znači sa svojim punim kapacitetom, ne stoji samo Ministarstvo zdravlja. Isto tako, ne mislim da je ni jedna mjera koja je donešena, sve mjere koje su donešene su uvijek u cilju zaštite zdravlja građana Crne Gore. Ono što je veoma važno da u ovoj epidemiji pokažemo i čemu teži čitav svijet jeste solidarnost. Solidarnost podrazumijeva da će nekada jedni trpjeti više zbog drugih, a nekada drugi više zbog prvih. Ali nije nam sada u fokusu to da li će neko trpjeti u nekom trenutku manje ili više, nego je fokus da zaštitimo na pravi način kompletno zdravlje građana. I nijednu opštinu u tom smislu nismo posmatrali izolovano, nego su sve mjere donošene na nivou kompletne države. Recimo, imate situaciju da u zemljama Evrope, i to nije rijedak slučaj, ako imate neko crveno, mi to zovemo crveno ili alarmantno polje, onda se recimo konsenzusom donese ili napravi dogovor da sva mjesta, opštine, gradovi, naselja koja su u 150 km u krugu oko tog naselja podižu istim mjerama. I to nije ništa neobično i nije ništa novo. Ovo što se desilo u Tuzima u suštini je bio jedna mjera koja je donešena ista takva i prema opštini Danilovgrad i prema opštini Bar. Mi imamo formirane operativne štabove na čim se lokalne samouprave. Mi smo nekoliko puta do sada organizovali sastanke online, naravno, sa svim gradonačelnicima i na tim sastancima smo se dogovarali o tome kako ćemo sprovesti mjere i kako ćemo ih poštovati, što je suština problema. Međutim, moram da kažem da su nam te mjere kontrole samih poštovanja mjera negdje zatajile. I upravo sada radi se na tome da se služba inspekcijskih poslova, komunalne i uprave policije maksimalno uključe u poštovanje mjera, jer je to u suštini model kako bismo mogli da poštovanje mjera smanjimo transmisiju. U tom smislu pravimo upravo ovih dana važne sastanke kako bismo na taj način još jednom apelovali, upozorili građane da je najvažnije zapravo poštovanje mjera. Dakle, sad imamo tu komunikaciju sa predsjednicima opštine? Mi smo tu komunikaciju imali i ranije, ali je ta komunikacija nije bila tog stepena kojeg je sada, razumijete? Aha. Tako da smo mi sada povećali ili da kažem, na neki način smo se maksimalno zajednički udružili kako bismo nekako uspjeli da ne samo na nivou lokalne samouprave, nego na globalnom nivou i izboksujemo, ajde da tako kažem, pravilno i pravo poštovanje mjera. Juče ste se oglasili i rekli da svi građani, bez obzira na njihovu funkciju i poziciju u društvu i političko opredjeljenje, moraju poštovati mjere za suzbijanje širenja koronavirusa. Ali mi smo svjedoci da to nije tako. Vidjeli smo premijera u hramu, bez maske, bez distance. Rekli ste da ćete skrenuti pažnju vašim kolegama iz vlade. Jeste li to već uradili? Naravno da jesam. Šta su vam rekli? Naravno šta vam je rekao premijer? Pa, mislim, premijer je naravno rekao da će ispoštovati sve mjere i da će se potruditi da utiče i na ostale svojim primjerom da i drugi poštuju mjere.
To nam je već jednom obećao. Ja sam već rekla da ću reći i rekla sam, znači i ponavljam i sada, da svi funkcioneri, svi pripadnici bilo kojih političkih partija, bilo koje javne ličnosti, pozivam znači jednako kao i sve građane da poštuju epidemiološke mjere. Ne zbog toga što je ta stalna rečenica koja se ponavlja nosite masku, ona sama po sebi ne znači ništa. Ali kada bi ljudi shvatili koliko je to nošenje maske, zaštita za njih same i njihove najbliže, sigurna sam da bi ih zaista i nosili. Jer mi smo narod koji je dosta dinamičan, volimo da se pitamo jedni sa drugima blisko, da komuniciramo blisko i tako dalje. Znači, nošenjem maske mi štitimo i sebe, štitimo i one oko sebe. Jer radi se o respiratornom virusu. Dokazano je da se prenosi na kapljičnim putem. Tako je, ali bi trebali oni koji... Vjerujem da će... Zato da daju primjer, kao što je premijer. Već nam je jednom obećao da će to uraditi, međutim, ponovo smo vidjeli da to nije tako. Obećao vam je ponovo. Vjerujem da ćemo biti svjedoci poštovanja mjera od strane i pripadnika vlade i premijera, ali i svih ostalih javnih ličnosti. Ono što zahtijevamo od građana, logično je da zahtijevamo od svih i ne treba da bude nikakve razlike, jer svi smo zapravo u ovome zajedno i svi smo jednako izloženi i svi smo jednako opasno za one oko nas, tako da svi moramo jednako i da se ponašamo. Da, ali kad vidimo, kad građani vide ovu sliku koja je malo čas bila premijeru, da, onda on kaže što ću ja da poštujem, evo ni premijer ne poštuje, tako da se nadamo da se ovo više neće desiti. Mislim da se to neće ponoviti, ali u svakom slučaju apelujem na sve da poštuju mjere. Ono što gledamo svakodnevno to je kršenje mjera u predizbornoj kampanji u Nikšiću i vlast i opozicija. Nema razlike. Da. Ali ste vi u saopštenju Ministarstva zdravlja optužili samo koaliciju okupljenu oko DPS-a, kad skoro sve to druge rade, pitam vas zašto ste to uradili. Oni jesu u nedjelju veče sa epidemiološkog stanovništva zaista imali, da kažemo, jedan skup nedopustiv, ali su veče prije toga drugi slavili smjene u policiji, isto tako u Nikšiću. Vidimo šta se dešava na terenu, po selima, niko ne nosi masku, nema distance, ljube se, grle se, ide se od kuće do kuće. Ulazimo u tu, da kažem, završnicu kampanje, ovo su sve slike koje smo vidjeli i juče, onda posle se to nastavilo tokom dana. Šta je vaš plan? Šta ćete uraditi da tamo ne dođe do eksplozije epidemije? Ono što smo prvo planirali da preduzmemo jeste ono što sam već kazala, a to je pooštravanje kontrole mjera u Nikšiću od strane uprave policije, komunalne policije i inspekcijskih poslova. U smislu da mi smo već izmijenili zakon kojim se određuju nadležnosti sve tri institucije kako bi svako od njih tačno imao definisano svoje polje rada i svoje mogućnosti u tom smislu. Međutim, taj zakon mora da prođe parlamentarnu većinu kako bi bio izglasan. Znam, na taj način i to čeka. Do tada, tako je, to se čeka. Međutim, do tada mi ćemo svakako reagovati u smislu pooštrenja mjera od strane uprave policije, komunalne policije i inspekcijskih poslova u smislu kažnjavanja, odnosno u smislu upozoravanja građana na poštovanje mjera. Primarno u Nikšiću jer je sada tamo takva situacija, ali i u svim drugim gradovima, odnosno opštinama i mjestima u Crnoj Gori. U smislu da će građani naravno biti upozoreni od strane zvaničnih lica koja na to imaju pravo, a nakon toga, ukoliko i dalje ne bude poštovanja mjera, vrlo moguće da će se pribjeći i nekim kažnjavanjima, jer je to jedini način i modus da mi zapravo zaštitimo te iste građane koji ne poštuju mjere negdje i od sebe samih. Da, ostalo nam je još dvije nedelje. Ako je do sada bilo ovako, ta završnica može biti samo intenzivnija. Niste mi samo odgovorili zašto ste u saopštenju ministarstva tog dana samo optužili koaliciju okupljenu. To saopštenje odnosilo se na taj dan. Znači, ja sam, kao što ste vidjeli, sutra dan upozorila i sve ostale. Ničega nije bilo selektivnog. Ono što se odnosilo konkretno na ovu političku partiju jeste da su oni veoma ažurno zahtijevali od svih građana i od mene kao ministarke da maksimalno se moraju poštovati mjere i neprekidno upozoravali na ozbiljnost epidemiološke situacije, pa sam stvarno bila negdje dodatno iznenađena da su upravo oni
bili ti koji su dali tako negativan primjer, slično i ostalima, ali sam ja naravno reagovala, vidjeli ste i na sve ostale. Naravno. Tako da nije bilo nikakve selektivnosti u tom smislu. Šta im poručujete evo, za ove dvije nedelje svim političkim partijama ukoliko se ne budu poštovane mjere, ukoliko se nastavi ovakvo stanje kakvo jeste u Nikšiću, svakodnevno raste broj oboljelih. Šta možete vi da uradite? Može li da se zabrani nešto do održavanja izbora? Imate li... Mi opet kažem, mi ćemo i danas, kao što smo juče, imati veoma intenzivne sastanke vezane za korekciju mjera i javnost će o tome biti blagovremeno obaviještena. Taj dogovor, odnosno konsenzus, kažem, donosi se na nivou savjeta i izvijestit ćemo javnost, naravno, o tome. Ono što ćemo mi svakako i što je moja poruka svim političkim partijama, svim građanima Crne Gore, jeste da apelujem na poštovanje mjera jer će na taj način najbolje zaštititi i sebe i sve svoje najdraže oko sebe. Da, pitaju se svi i pišu, ostaju li granice i dalje otvorene i hoće li ostati za ulazak stranaca bez PCR testa, pošto dio javnosti vjeruje da je to loša odluka. To je također jedan od elemenata razmatranja u kontekstu svih ostalih mjera koje će biti na snazi u nekom narednom periodu. Kao što znate, i to je odluka koja je donešena na nivou Instituta komisije savjeta, to je znači odluka koja je donešena konsenzusom. Sa druge strane, mi imamo tako veliki stepen lokalne transmisije u samoj državi da mi u suštini smo sami proizvodimo, ajde da tako kažem, odnosno pravimo toliki broj novozaraženih na dnevnom nivou. Nekoliko velikih istraživanja kojih je rađeno u svijetu i rezultati tih istraživanja objavljeni su u nekoliko renomiranih časopisa, kao što je recimo Lancet, a sva stručna javnost zna o čemu sada ja govorim, jeste da je dokazano da ulazak građana, odnosno državljana sa strane u zemlju koja ima takav stepen lokalne transmisije kakav sada postoji u Crnoj Gori, ne ugrožava dodatno i ne doprinosi dodatno lošoj situaciji u zemlji. U tom istraživanju u Lancetu januara 2020. dakle prošlog mjeseca, učestvovalo je 136 zemalja, među kojima je bila i Crna Gora. Dakle, nema dokaza da putem granica urušavamo situaciju koja postoji u zemlji zato što imamo visoki stepen lokalne transmisije jer smo iz faze klastera, odnosno grozda, prešli u fazu šire epidemije. Dobro, imamo još malo vremena, a nekoliko važnih pitanja za građane je ostalo. Evo, radnim danima od danas je li zabranjen taj međugradski saobraćaj. Mi znamo koliko ljudi putuje iz grada u grad, samo idu na posao. Jeste li vi razmišljali o tome? Nema svako svoj automobil, nekom treba autobus, nekom treba voz. Bili smo jutros na autobuskoj stanici, neke linije danas idu, ali kažu ne znaju da li će ići, neće da ih prime. Ni premijer, ni ministar, ministri nadležni za to, ali da ne pričamo sad o tome, nadamo se da su čuli pa da će ih pozvati na razgovor. Da. Jeste li razmišljali šta ti ljudi da rade? Međugradske linije saobraćajne nisu zabranjene. A njima se ne isplati. I mi ćemo, naravno, odnosno resorni ministri će razmotriti tu situaciju. To stvarno nije dio mojeg resora. Ali ono što smo mi zajednički sa institutom dogovorili jeste da međugradske linije funkcionišu i da će građani moći, koristeći se znači tim linijama, odnosno prevozima, da dođu na ishodište na koje su krenuli ili na svoje radno mjesto. Da li stanovnici iz gradova koji su zatvoreni mogu da napuste grad kako bi otputovali u neko od zemalja regiona? Šta ako im dolazi neko iz regiona? Hoće li imati tu neke probleme? Ako građani iz nekog grada putuju van zemlje, dovoljno je da pokažu svoju kartu policiji i imaće dozvoljen prolaz. Sa druge strane, ako su već prethodno kupili kartu za putovanje, znači dovoljno je da je pokažu. Sa druge strane, ukoliko im neko dolazi iz inostranstva kod njih, potvrda u MUP-u će se izdavati za prolazak tih građana ili državljana koji dolaze u goste kod svojih prijatelja, rođaka i ostalo u određenim mjestima u zemlji. Vakcinacija. Aplikacija koja je trenutno dostupna na portalu covidodgovor.me u ovom momentu, kako smo juče čuli od doktorke iz instituta, služi samo da nekako se izrazi ta neka zainteresovanost za vakcinaciju. Mnogi su to shvatili kao prijavu.
Mnogi jesmo, stvarno. Kada ćemo mi imati definisan način i vrijeme zakazivanja? Evo, malo čas sam pročitala da je doktor Galić kazao da bi to moglo već biti sutra, je li tako? Da, tako je. Mi očekujemo sutra, ali ajde da potpuno ne prejudiciram do kraja ove nedelje. Imaćemo potpuno također elektronski definisan način prijavljivanja za vakcinaciju. Također imat ćemo i određenu telefonsku liniju preko koje će građani koji nemaju recimo internet ili se ne koriste elektronskim uređajima moći da zakažu, odnosno da se prijave za vakcinaciju. Obuka je završena i očekujemo da započne, kažem, opet sa radom sutra. Dakle, veoma brzo. Hoće li izabrani doktori da zakazuju to sve? Izabrani doktori će također preko, kažem vam, telefonske linije moći da zakazuju pacijente za vakcinaciju, odnosno građane. Da, pošto je ovo bilo da se vidi kolika je zainteresovanost za vakcinaciju, vidjeli smo da negdje globalno i nije, evo malo čas smo pričali sa gospođom Brajović, pa smo imali region gdje smo imali otpor zdravstvenih radnika da se vakcinišu. Šta kažu neki vaši podaci sa terena, kolika je zainteresovanost kod nas? Pa ekipe koje su trenutno na terenu, oni sada vakcinišu, kao što znate, ove ranjive grupe, dakle ove prioritetne, mi ih zovemo prioritetne grupe. I zadovoljni su odazivom u ovom trenutku. Kako će se dalje kretati odaziv građana, mi očekujemo da će on biti sve bolji. Naravno, istovremeno sa izradom ovog sajta koji će služiti za prijavljivanje, u pripremi su i kampanje koje će pozivati zapravo, odnosno upućivati građane u značaj vakcinacije, tako da će se paralelno sa tim raditi i ta kampanja i mi očekujemo da će odaziv građana ipak da bude dobar, jer znate, ako znamo da je preko 2,5 miliona ljudi na planeti Zemlji izgubilo život zbog koronavirusa, onda je logično da očekujemo da će građani htjeti da se vakcinišu. A kasnimo li malo sa tom obukom? Je li to moglo već biti sve spremno da ljudi već mogu da se prijave? Mnogi zovu, pitaju, oni žele da se vakcinišu, pa ih je iznerviralo što je ovo nije bila prijava. Ne bi mogli da se vakcinišu prije nego što je vakcina došla u Zemlju. Da, pa ja mislim od kad je... Tako da, što se tiče toga, građani neće... Ovo je sad svakako za prioritetne grupe. Jeste, tako je, ali mi nemamo prioritetnih grupa mnogo građana, jer smo mi generalno mala država. Koliko ljudi vakcinisano? Pa ja sad ne znam tačno da vam kažem, jer je vakcinacija i za vikend trajala i sad dok mi pričamo traje vakcinacija. To je veoma dinamičan proces i brojke stvarno se mijenjaju iz trenutka u trenutak. U ovom trenutku ne mogu da vam kažem koliko je tačno vakcinisano. Ono što znam jeste da je juče počela vakcinacija u Komanskom mostu, koja je malo bila odložena, znate i sami, zbog onoga što je bilo. A Bijelo polje? Bijelo polje veoma brzo počinje, također već je napravljen plan. Medicinski radnici u domovima zdravlja i na crvenoj liniji se uveliko vakcinišu. Tako da sada sljedeća kategorija bit će stariji od 80 godina. Oni će se vakcinisati, trebalo bi da započnu već krajem ove nedelje. Četvrtak, petak se očekuje. Jesu li zainteresovani naši zdravstveni radnici? Samo konkretno da mi kažete. Zdravstveni radnici su dosta zainteresovani. Dosta zainteresovani. Kad stiže 30.000 vakcina iz Kine, to je ona donacija koja je krenula 27. Jeste, te vakcine stižu sutra u Crnu Goru, one su već na putu i sve što se tiče te donacije ide po planu kao što je očekivano. Je li to samo ona prva doza u tih 30.000 donacija ili je to za 30.000 i vakcinu i revakcinu? Znate kako to, dok vakcine ne dođu, institut, odnosno Montefarm će to sve da vam definiše i da kaže. Jer nikada ne treba govoriti ništa unaprijed dok vakcine ne stignu, a one će stići sutra. Ono što je važno jeste da je to donacija od 30.000 vakcina, a da mi svakako sa Sinopharmom, odnosno sa državom Kinom, smo u pregovorima za 200.000 vakcina koje bi trebalo da nam stignu veoma brzo. Dakle, očekivano je da stignu u prvom kvartalu. U prvom kvartalu? Tako je. Znali do kraja prvog kvartala. Dakle, ove stižu sutra. Šta je sa ostalim? Od onih 50.000 ruskih vakcina, vidjeli ste, stiglo je u prvom kontingentu 5.000. Očekujemo veoma brzo, pošto je tačno definisan vremenski interval kada dolaze sljedeće vakcine, do tih 50.000. Ali sa državom Rusijom upravo dogovaramo i postigli smo veoma visok stepen dogovora da još 200.000 vakcina mimo tih 50.000 stigne u Crnu Goru. Dakle, i oni bi mogli vrlo brzo biti tu. Da, tako je, očekujemo. Znali se datum kada bi mogle stići Pfizer vakcine i AstraZeneca?
Pa to je trenutno najteže pitanje. Vi sami znate da se čitavi svijet oko tih datuma sada trenutno ne može da izjasni, iako bismo svi voljeli da možemo. Vi znate da je Crna Gora preko COVAX mehanizma obezbijedila, da je za Crnu Goru su upućene, odnosno obezbijeđene AstraZeneca vakcine, 84.000 tih vakcina i da je bilo dogovoreno da u prvom kvartalu stigne 30.000. Svjedoci smo svi, nažalost, da se ti datumi na globalnom nivou pomjeraju i da još uvijek nemamo izvjestan datum kada će stići u Crnu Goru, ali to ne zavisi od Crne Gore, naravno, nego to zavisi od globalne raspodjele COVAX inicijative i termina koje će oni dati i nama i drugim zemljama. Što se tiče Pfizera, sa njima smo veoma intenzivne razgovore vodili, vodimo ih i sada za nekih 150.000 doza koje očekujemo da dođu u Crnu Goru, ali kada će se to desiti, opet to ne zavisi od nas, kažem, jer vi znate, svi smo svjedoci da je Pfizer smanjio i proizvodnju i distribuciju, tako da mi ne možemo da kažemo datum kada će se to desiti, a što se tiče nas kao zemlje, mi smo sve što je traženo od nas dostavili i odradili, sada smo samo prinuđeni da čekamo njihove termine, kao i sve zemlje na kraju krajeva. Sa kim trenutno i da li sa nekim trenutno pregovarate? Pa evo, ja sam vam već odgovorila. To je to, jel' tako? Da, da. Dobro, kad smo već kod COVAX-a, ranije ste izjavili da je zbog ozbiljnih propusta vašeg prethodnika Hrapovića došlo do zastoja u pregovorima o nabavci vakcine, čime je ugroženo javno zdravlje. Osim one neuplaćene garancije, o kakvim propustima je riječ? I vidjeli smo, pa vas pitam, jeste li dali izjavu u tužilaštvu? Ne, izjavu ću dati danas. Ono što sam više puta pominjala jeste da su napravljeni ozbiljni propusti ne samo u smislu uplate državne garancije, nego u smislu da nisu vođeni nikakvi bilateralni, odnosno međunarodni razgovori vezano za nabavku drugih vakcina mimo COVAX inicijative u vrijeme kada su sve druge države u regionu i zemlje imale takve razgovore i dogovore, čak i potpisivale ugovore u junu, julu i avgustu mjesecu. Tako da su shodno tome vakcine u te zemlje naravno i došle brže jer su već imali, kažem, potpisane ugovore u drugoj polovini prošle godine. U julu mjesecu, ne mogu sada da se tačno, mislim da je bilo 17. jula, bivši ministar Hrapović je rekao da prva vakcina koja bude doći će u Crnu Goru. Šta se dešavalo od tog juna, jula, avgusta, septembra, oktobra, novembra, šta je on radio vezano za nabavku te prve vakcine koju je tako famozno najavio, to morate pitati njega. Ja to ne mogu da vam odgovorim. Ono što ja znam jeste da nije rađeno ništa po tom pitanju i da shodno tome mi smo bili prinuđeni i dovedeni u jedan veliki vremenski tjesnac u kojem smo mi morali da za samo 2 mjeseca, što je gotovo, vjerujte, nemoguće, danas kada vakcina zapravo u cijelom svijetu predstavlja dijamant, znači nema tih para koje bi neko dao za vakcinu, mi smo bili prinuđeni da za 2 mjeseca pregovaramo kao država sa državama i obezbijedimo vakcine koje vidite i sami da su stigle u Crnu Goru i da je vakcinacija započela. Prema tome, po meni, to što se desilo zaista je zahtijevalo jedan van vremenski angažman koji smo mi naravno preduzeli kada smo već bili u mogućnosti da to radimo i naši prvi pregovori međunarodni oko vakcina počeli su 5. decembra. Tačno 5. decembra. Čim ste stigli tako u kabinet. Tako je. Da se vratimo na situaciju, rekli ste 75% bolničkih kapaciteta je popunjeno, mogu nas i neke nove mjere možete uvesti, je li, da svakodnevno zasjedate, zavisno od svega. Ima li neka bolnica gdje je onako baš, da kažem, zabrinjavajuće, da treba pomoć, da trebaju ljekari, da ne mogu više, znamo da su umorni? Svi su naravno umorni. Kad vide ove slike... Svi su naravno umorni, ali za sada nemamo ni jednu bolnicu koja zahtjeva neku dodatnu pomoć ili dodatne postelje. Mi imamo mogućnost da određeni broj postelja povećamo na nivou svake bolnice, ali su ti kapaciteti naravno ograničeni. Dakle, mi još uvijek nismo popunili kapacitete ni u jednoj bolnici, ali mi ne želimo da dođemo u situaciju da se to desi. Mi upravo iz tih razloga hoćemo i reagujemo ovako kako reagujemo sa rigoroznijim mjerama, koje su već, vidite, i sami na snazi određeni vremenski interval, kako se to naravno ne bi desilo. Ove mjere su do 10. marta. Rekli ste zasjedate, kako rekao, već svakodnevno. Tako je, već danas, da, ponovo. Znači, može doći nevezano ni za 10. mart, ni do promjena. Naravno.
Hvala vam mnogo što ste jutros bili naša gošća. Pitanja je uvijek za Ministarstvo zdravlja, tako da zvaćemo vas. Hvala vama i želim da pozdravim naravno još jednom sve naše gledalce, sve građane i građanke Crne Gore i još jednom zamolim za poštovanje mjera, a sve u cilju zaštite zdravlja svih naših građana. Hvala vam, ministarka, mnogo na neizvjesnom vremenu. Bila je ovo ministarka zdravlja, doktorka Jelena Borovinić-Bojović.